Evidentno je da problem takozvanih lažnih azilanata predstavlja ne problem za te zemlje Evropske unije, već prvenstveno problem za našu zemlju, zato što se time dovodi u pitanje, ja mislim, ono što je možda i najveća tekovina naših evropskih integracionih procesa, a to je vizna liberalizacija. I upravo u skladu sa tim, moj kolega, gospodin Vatle i ja smo razgovarali o merama koje bi trebalo preduzeti kako bismo u krajnjem došli do smanjenja broja tražilaca azila iz Republike Srbije. U tom smislu smo pričali o nekoliko mera, kao što je oštrija kontrola na granicama. Sigurno da o tome to nije samo posao Srbije, već i onih zemalja u koje građani Srbije prvo ulaze kad idu ka Evropskoj uniji, ali te mere, kad je reč o našim ljudima, se odnose pre svega na to da li neko ima povratne karte, da li ima dovoljna novčana sredstva za izdržavanje u tom periodu ukoliko boravi u Evropskoj uniji, da li ima osiguranje i tako dalje. Naravno da Srbija smatra da je pravo na azil jedna univerzalna kategorija, znači jedno univerzalno ljudsko pravo, ali da sa druge strane očigledna zloupotreba prava na azil se na neki način mora sankcionisati. Mi ćemo se obratiti Evropskoj komisiji kako bi ona dala mišljenje koje su to možda neke zaštitne mere koje bi mi mogli da uvedemo. Znači, jedno je pitanje uvođenja nekih krivičnih dela kao što je pomaganje ilegalnih migracija, organizovanje ilegalnih migracija, a drugo je pitanje kada se putna isprava koristi suprotno svrsi za koju je izdata, odnosno kada se koristi suprotno i svrsi putovanja koje se ostvaruje u Evropsku uniju. I kada dolazi do zloupotrebe prava na azil, znači da li je jedna od mogućih mera jeste oduzimanje pasoša ili zabrana izlaska iz Evropske unije, izlaska iz naše zemlje u Evropsku uniju na određeni vremenski period tim ljudima koji zloupotrebljavaju pravo na azil.